I have endeavoured to conduct myself honourably and in a dignified manner. En tant que soldat, puis en tant qu'officier, pour protéger les civils. I have always done my best to protect civilians. Je suis fier de la façon dont s'est déroulée l'opération Storm. J'en suis fier non seulement parce que nous avons remporté la bataille, mais parce que le préjudice causé par l'opération militaire aux civils et à leurs biens était minime. En tant que čovjek, dakako, duboko žalim zbog svih onih koji su izgubili živote ili ostali bez domova nakon završetka operacije Oluja. No, ne mogu odgovarati za ono što su drugi možda učinili ili propustili učiniti dok sam se ja borio i vodio operacije u Bosni. Tout au long de la guerre, de lourdes tâches et d'importantes responsabilités m'ont été assignées. Aujourd'hui encore, je reste convaincu que je remplis mes devoirs au mieux de mes possibilités. En tant qu'homme, je sais qu'il est toujours possible de regarder dans le passé et de penser que les choses auraient pu se passer de façon différente. Mais en tant que commandant, j'étais loin de pouvoir bénéficier d'un tel recul au moment des faits. Durant l'opération Storm, nous étions engagés dans une lutte dont nos vies dépendaient, contre, avec une autre force militaire, et c'est enfin de libérer... Tijekom operacije Oluja borili smo se na život i smrt protiv vojne sile kako bismo oslobodili svoju zemlju, pri čemu sam nastojao zaštititi živote svojih vojnika i civila. Ne tvrdim da sam bio nepogrešiv i nadam se da to neće biti mjerilo po kojem ćete me suditi. Ako sam u životu griješio, a jedna je od mojih grešaka i to što se nisam predao ovome sudu, budite uvjereni da sam prvi koji zbog tih grešaka žali. No, čak i ako zaključite da sam donosio pogrešne odluke, nećete ustanoviti da sam ikad želio ili pristao na to da bilo koji čovjek, bilo civil ili vojnik treba stradati, da ga treba zlostavljati ili mu uskratiti ljudska prava stoga što je Srbin ili pripadnik neke druge skupine, a ne moje. Znam da su moji postupci tijekom operacije Oluja bili ispravni i zadovoljan sam što zapovjedi koje sam izdavao tome svjedoče. Stoga, časni sude, ne tražim od vas nikakve usluge i ništa više od onog što su moji branitelji već zatražili u moje ime. Uvjeren sam da su moji postupci bili postupci časnog i savjesnog vojnog časnika koji je uvijek nastojao učiniti sve što je u njegovoj moći uprkos najtežim okolnostima. Ne tražim ništa drugo nego da ovo časno vijeće naprosto sagleda moje postupke u tom kontekstu. I s tim ću biti zadovoljen. Časni sude, hvala za pozornost. Sudac, hvala gospodine Gotovina. Gospodine Markač, imate 10 minuta. Časni sude, uvjeren u pravednost ovog suda i svoju nevinost, dobrovoljno sam pristupio ovom sudu prije 9 godina. Tijekom dosadašnjeg postupka iznenađen sam izrečenim navodima o vojno-redarstvenoj operaciji Oluja, koji nisu utemeljeni na istinitim činjenicama, te u mnogo čemu pogrešno interpretiraju ono što se stvarno događalo na terenu. Izazvano pokušajima preoblikovanja činjenica iz Domovinskog rata, iskreno vam želim reći, ja nisam nikakav član udruženog zločinačkog poduhvata, niti sam ratni zločinac. Također, o postojanju bilo kakvog udruženog zločinačkog poduhvata prvi put sam čuo na ovom suđenju. Ni predstavnici međunarodne zajednice koji su se nalazili u to vrijeme u Hrvatskoj, ni bilo tko iz domaće javnosti, ni na koji način nije mi ukazao na postojanje narečenog poduhvata.
Isto tako, nikada i nitko prije, tijekom ni nakon oslobodilačke operacije Oluja od domaćih institucija i međunarodne zajednice nije mi ukazao na eventualno nezakonito postupanje pripadnika specijalne policije Ministarstva unutarnjih poslova, na čiju profesionalnost posebno sam ponosan. Slijedom rečenog, nisam planirao, počinio, niti prikrivao bilo kakav zločin, jer to nije u skladu sa mojim životnim svjetonazorom. Ja sam policijsko-vojni časnik koji je odgovorno i profesionalno, zajedno s počinjenima, izvršavao zadaće koje mi je nalagao načelnik glavnog stožera oružanih snaga i ministar unutarnjih poslova Republike Hrvatske. Moj posao bila je borba protiv terorizma, obrana i oslobađanje nelegitimno okupiranog teritorija i na njemu uspostava pravnog poretka Republike Hrvatske. Kao čovjek i humanist, duboko osjećam sa svima koji su pretrpjeli osobne gubitke za vrijeme tih nemilih događaja. Časni sude, nisam kriv. Očekujem od vas da ćete pomno proučiti dostupne vam materijale i donijeti pravednu presudu. Zahvalan sam što ste mi omogućili da vam se ovom prigodom obratim. Hvala. Thank you. Hvala, gospodine Markač. Ovime završavamo zasjedanje. Žalbena će presuda biti donesena uskoro.